Jedan od najsavremenijih skenera u Srbiji nalazi se u Vršcu, u poliklinici Cukanić. Pregledi se rade na 64-slajsnom skeneru. Standardni pregledi glave, grudnog koša, abdomena, karlice, kao I muskuloskeletnog sistema, uključujući I sve segmente kičmenog stuba I ekstremitete, zatim kompletnog vaskularnog sistema, CT angiografije. Van standardni pregledi se rade na potpuno neinvazivan način, CT koronarografija, CT kolonografija, CT urografija, CT bronhografija. Poliklinika Cukanić, Milana Tepića, 34.
iz Vršca stiže glas. Iz Vršca stiže glas.